Navodi se da je jednoga dana otac rekao svome sinu. U jednoj od predaja se navodi da je otac rekao svome sinu: čuo sam te juče kako govoriš da si bolji od Seida. Kako brže pamtiš kuranske ajete i kako si pametniji od Seida. Pa mu sin odgovori: oče moj, jeste, rekao sam, i šta ima ružno u tome? Pa mu otac reče, kaže: ti si sin velikog Muhadisa, a on je Said, je sin čovjeka koji se ne bavi naukom. Kaže: oče moj, pa šta sam ružno rekao? Kaže: o sinko moj, ako si to rekao s namjerom da sebe uzdigneš iznad njega, znaj da si sebi pripremio mjesto u džehennemu. Znaj da si sebi pripremio situaciju da ćeš biti bačen ka dnu džehennema, gdje Allahov poslanik opisuje da će kamen biti bačen sa ivice džehennema i padat će ka dnu džehennema 70 godina i neće stići do dna džehennema. Kaže: o sinko moj, savjetuje otac svoga sina, uzdizanje nad drugim ljudima, hvalisanje i metkom, lijepim izgledom, lijepom odjećom, hvalisanje i uzdizanje nad drugim možete uništiti. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: znate li ko će ući u džehennemsku vatru? Pa kaže: svaki onaj ko se prostat, koji se uzdiže na drugima i koji se dakle oholi na drugim ljudima. Kaže otac svome sinu: navešću ti tri predaje od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kroz ove tri predaje poslanik nas upozorava da čovjek može nekada izgovoriti nekakve riječi koje ga mogu uništiti, istrovaliti u džehennemsku vatru, ili može učiniti određena djela za koja nije ni svjestan koliko su teška i na taj način otići u džehennemsku vatru. Prva predaja kaže, navodi ovaj otac svome sinu predaju vjerodostojno od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je Allahov poslanik to pričao svojim ashabima. Kaže: u vrijeme Musa alejhi selama bila su dva prijatelja koja su se mnogo voljela. Jedan je bio pobožan, ibadetio, postio, klanjao noćne namaze, izvršavao druge obaveze prema Allahu, a drugi je bio grešnik. Čak se navodi da je pio alkohol. Pa je ovaj njegov prijatelj koji je bio pobožan želio je da ga uputi na pravi put, da bude kao on. I non stop ga je upozoravao: dragi brate, prijatelju moj, boj se Allaha, počni da se klanjaš Allahu, vrati se Allahovoj vjeri. I to je non stop ponavljao i non stop kada bi sreo ovog svog grešnog prijatelja, non stop bi mu to ponavljao. Dok jednog dana ovaj njegov prijatelj, dosadilo mu, kaže: pusti ti mene i moga gospodara, jesi li ti zadužen da budeš meni kontrolor? Šta razumijemo iz ovih riječi ovog grešnika? Pusti ti mene i mog gospodara, jesi ti
zadužen da budeš meni kontrolor. Prvo zaključujemo da je ovaj čovjek ustrajavao u grijehu. A drugo zaključujemo da je ovaj koji ga je pozivao to činio na pogrešan način. Bio je navalentan. Non stop ga je uznemiravao i non stop bi ga pozivao na pogrešan način. Iz ovoga zaključujemo da kada nekoga želimo da pozovemo u vjeru, trebamo mu dokazati da je nama stalo da se on spasi. Da to činiš iz ljubavi prema njemu, zato što mu želiš hajde, želiš mu dobro da se spasi, a ne non stop da ga provociraš i da mu govoriš kako on treba da se vrati Allah, kako to što čini nije dobro i na taj način ga još dalje udaljavaš. Kaže, kada mu je ovaj njegov grešni prijatelj rekao, pusti me, jesi ti zadužen da mene kontrolišeš? Kaže, ovaj njegov prijatelj pobožni mu je rekao sljedeće riječi koje su ga odvele u džehennemsku provariju i za koje će ga Allah ubaciti u džehennemsku vatru. Kaže, rekao mu je sljedeće, izazvan ovim njegovim odgovorom, kaže, tebe se Allah neće smilovati. Ti ne zaslužuješ Allahovu milost, tebe se Allah neće smilovati. I ti nećeš ući u džennet. Pa je Allah uzvišeni će uzeti ova dva prijatelja na sudnjem danu. Pa će reći ovom grešniku, kaže, ti uđi u džennet. A ti, kaže, otkud tebi pravo da govoriš da se ja njemu neću smilovati? Otkud tebi pravo da govoriš suprotno onome što ja kažem u Kur'anu? Wa rahmeti wasi'at kulle shay. Dakle, Allahova milost obuhvata sve. I kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da nije Allahove milosti čak ni ja ne bi ušao u džennet. Zatim navodi drugu predaju, otac svome sinu predaju od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je također u vrijeme Musa alejhi selam da su bila dva čovjeka, da je jedan vrijeđao drugog govoreći kako je on da je njegovo porijeklo ugledno, da su njegovi preci, otac, djed, praded, čugude, da su bili ugledni, pa je vrijeđao drugog govoreći vidi tebe, ti čak nemaš ni majke, a ja sam, pa je navodio, kaže, devet imena. Navodio devet imena svojih djedova, hvaleći se kako su oni bili ugledni. Kaže, a zaboravio je da su oni bili nevernici. Hvalio se njima, a oni nisu bili pokorni Allahu. Dok ovaj drugi je rekao, kaže, ja sam sin toga i toga, djet mi je taj i taj, praded taj i taj, pa je preskočio četvrtog djeda jer nije bio dobar musliman, pa je naveo petoga i na kraju je rekao, kaže, oni su bili dobri muslimani. Ponosio se imanom, navodio je svoje pretke ponoseći se imanom, vjerom, a ovaj je navodio svoje pretke jer su oni bili ugledni među ljudima, možda su imali ogromno bogatstvo pa su na taj način stekli nekakvu ugled, ali nisu bili vjeri. Pa će Allah uzvišeni ovog uvesti u džennet koji se hvalio svojim precima koji su bili muslimani,
а овог ќе увест у друштво своји предака. У друштво своји предака, јер ќе човек бити на будучем свету са онима које воли. Зато не требамо се дакле хвалисати што Нух алейхиссалам је био посланик, јер он шта помогао своме сину који је био неверник. Аллах узвишени каже за сина Нуха алейхиссалама: «Иннаху лейса мин ахлик», он није твој пород, он није твој син. Ту се прави разлика, без обзира крв, без обзира сродство, ту се прави разлика. «Иннаху лейса мин ахлик», он није твој син. «Иннаху амелу гайру сали», njegova djela su vrđava. Njegova djela su prljava, vrđava. Ibrahim alejhisselam, David, on je bio poslanik, njegov otac Azer će u džehennem. David će Azeru koristiti nešto što je Ibrahim alejhisselam bio poslanik? Ne. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, najodabraniji poslanik, da li će Ebu Lehebu, njegovom amidži, koristiti to što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio poslanik? Neće. Zatim navodi treću predaju, navodi primjer čovjeka koji se uzdizao nad drugim ljudima. Kaže, zato što je imao puno imetka, lijepo je izgledao, bio je lijep, lijepo se nosio, kaže, i na taj način kad bi izašao, kaže, sa sobom bi nosio ogromno bogatstvo, pa bi, kaže, ponašao se na taj način da bi gledao lijevo i desno, da li se neko osvrće, da li ga neko gleda, uzdizao se među ljudima. Zaboravio je od čega je stvoren. Zaboravio je da će leći u mezar, tamo me mezar. Zaboravio je primjer Karuna koji je bio dobri mučnik, pa ga je zemlja progutala. Poistovetio se. Allah uzvišeni ne voli da se čovjek isto već čuje da uzima njegova svojstva, veličanstvo i svemoć. Onaj ko je uzimao za sebe Allahova svojstva, veličanstvo, uzdizao se, uzimao Allahova svojstva, veličanstvo i svemoć, kaže, Allah se srdi na takve ljude. Pa je Allah uzvišeni tog čovjeka kaznio na taj način da se zemlja otvorila i da ga je zemlja progutala. Molim Allaha uzvišenog da nas uputi na pravi put, molimo njega uzvišenog da očisti naša srca, molimo njega uzvišenog da nas sačuva od naših grđevih postupaka, djela, molimo njega uzvišenog da nas uvede u džennetu društvu poslanika, šehida i dobrih ljudi, wa hasanu vajke refika, dinov je to društvo. Ela i nasana kelamu i ablamu nizam, kelamu Allahi velike l'azizi alam, kema kala Allahu ta'ala wa tabarike fi nazmi kelam, wa iza kure l'Quran fesnebi u lehu ansitu l'alamu turhamun, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna dina inda Allahi nizam.